Stara poslovica da dogovor kuću gradi potvrdila se kao tačna i kada je u pitanju udruženje penzionera opštine Žagubica koje funkcioniše baš na principu navedene izreke. Predstavnici udruženja misle o svakom penzioneru pojedinačno i uz dogovor se veoma dobro organizuju. Ponedeljkom, sredom i petkom prostorije su otvorene za sve zainteresovane penzionere za pitanja i odgovore, a putovanja, druženja sa penzionerima iz susednih opštine i šire jesu također sastavljene deo aktivnosti koje penzioneri realizuju. Također su tu i okupljanja u pomenutoj prostoriji koja je renovirana i uređena sredstvima lokalne samouprave. Mi se družimo već nekoliko godina. Kada smo renovirali ove prostorije, nije kafana, što muški rod malo negoduje, nego šta se donese, to se pojede, popije, napravimo čak i poneko slavlje u druženju sa muzikom, normalno, ali sad ćemo za Srpsku novu godinu napraviti tu, uoči nove godine ćemo ići na Vrelo, obuhvaćeni su svi penzioneri i ono što je veoma značajno, to je da to druženje nekako okuplja više žene. I uopšte, žene svuda u svim krajevima Srbije, maltene, nemaju gde da odu. A ovde su četvrtkom i to je vedro, veselo, nasmejano. Baš se relaksiramo na tim našim druženjima. Ono što je po rečima predsjednika opštinskog udruženja penzionera Stanije Cice Ognjanović za same članove najvažnije jeste osiguranje koje na mesečnom nivou iznosi 200 dinara i dobija se preko penzijsko-invalidske službe Požarevac. Gospođa Ognjanović apeluje na sve penzionere koji imaju do 75 godina starosti da uplate osiguranje jer osigurana suma novca nije mala i iznosi 35.000 dinara u slučaju smrti, u slučaju nesreće do 90, a za invalidnost prelom ruke, noge, kuka i slično 60.000 dinara. U ovoj godini, po rečima Ognjanovićeve, sprovedeno je niz lepih stvari po kojima će najstarija populacija stanovnika pamtiti 2015. A već imaju i zacrtanih planova za narednu godinu. Gledamo da do godine, ja sam tražila od penzionere da sami izlože šta bi voleli od tih ekskurzija, jer u planu su nam uvek 4 ekskurzije i plus zabavni deo koji. Inače, mi se susrećemo sa penzionerima iz drugih krajeva. U martu mesecu uvek prilažu dokumentaciju za odlazak u banje. Ove godine je 14 penzionera išlo besplatno 10 dana u banju, čak su im plaćeni i putni troškovi. Onda sad ćemo da podelimo 50 paketa siromašnim penzionerima i to će svi penzioneri naše opštine, znači koji su članovi. Prošle godine smo više dali invalidima, a ove godine ćemo baš penzionerima udruženja da damo. Preko udruženja penzionera opštine Žagubica u proteklom periodu bilo je dosta nabavki namirnica i ostalog preko organizacije sindikata, što podrazumeva plaćanje u više mesečnih rata, također veoma povoljno za najstarije stanovnike. Ta praksa će se nastaviti i u buduće, a sigurno će biti i drugih povoljnosti koje će u dogovoru sa predsedavajućim moći da iskoristi 911 aktivnih članova penzionerskog udruženja opštine Žagubica.